Eno ga u autu. Ovo normalni što je... Nema niko da evo gdje on. Hvala Miroslave. Na kojoj kuriri će biti da mu donesemo? Gledaj ovo. Jedno gol, jedno sudara. Jedno gol, sudara. Između Muža, Vlača, Kupra i Zakini. Vekana braće Jurčević i Kupra Olpićana. Lepo da vidi se. Dobro našte. Možete to ovo pokažem. Bravo. Šta je ona otka? Hvala Miroslava na odgovoru. Ima dosta naših pratilaca, gledalaca u Velsu, u Austriji. Koji izjedničan? Pa trebao je Macalar su izgledali na minu raspredu. Ovaj raspored je bio objavljen prije dva dana koji mi čitamo. Ja sad ćemo pušara, ja sad se to bude, tako? Ima zekra. Evo dobre! Hoće staviti na Vučevići! Da nije spisao na malo, Djević, ali neko gulio. Da, on će u objeku i gulio. Šakaj to. Nije nikad ništa zemlje. A ono je pasno na selma. Od selma se ono postoje. Pa vidi, ja vidio kod me brdje. Nisu ono burčari, oni su njega nekako ovdje izmeni. A gdje mu je ono kari? U ono, u njegovu poslu. Znači. Znači.